Nažalost, u Srbiji je danas siromašan, a ovi podaci to pokazuju, svako ko nije bogat. Da se izgubila čitava jedna kategorija takozvane srednje klase i oni koji se nalaze ispod linije siromaštva i oni koji se ne nalaze jedva sastavljaju kraj sa krajem i suočavaju se sa problemima obezbeđivanja osnovnih sredstava za egzistenciju. I u tome će uloga Centara za socijalni rad i naših svih institucija u narednom periodu biti od ogromne važnosti. Ja tu očekujem jednu proaktivnu ulogu da Centri za socijalni rad ne budu šalteri da će se izdavati potvrde ili neka socijalna davanja, već zaista da ćemo tražiti uzroke i siromaštva i loših porodičnih odnosa i svega onoga što je nadležnost Centara za socijalni rad,